الحمد على آله وأصحابه أجمعين ثم أما بعد. Mi nastavljamo dalje govoriti o propisima vezanim za mushaf. U našem zadnjem predavanju stali smo kod pitanja propisa prstiju pljuvačkom radi lakšeg listanja mushafa. Da li je dozvoljeno pokvasiti prste pljuvačkom, kao što se često čini, potom prevrtati i listati stranice mushafa? U vezi s tim pitanjem islamski učenjaci imaju mišljenja, nisu jednoglasni. Malikijski i šafijski pravnici smatraju da je taj postupak zabranjen. Znači, nije dozvoljeno prema ovom mišljenju kvasiti prste pljuvačkom i listati mushaf. Šafijski pravnici kažu: haram je pokvasiti prste pljuvačkom, potom listati mushaf. Jer je zabranjeno da nešto od ispljuvka dođe na mushaf. Učenjaci kažu: šerijatski obaveznik koji pokvasi prste pljuvačkom da bi lakše listao stranice mushafa, iako je počinio zabranjeno, nije počinio nevjerstvo. Neće se smatrati otpadnikom od vjere. Ovo samo po sebi ukazuje na zabranu, znači listanja mushafa prstima koji su pokvašeni pljuvačkom, jer dovode to, znači isključuju, znači, mogućnost otpadništva. Kažu, nije time htio skrnaviti mushaf, znači to ne treba nikako, jeli, činiti. Imam Ibn Arabi El Maliki kaže: mnogi ljudi, kaže, imaju naviku da stranice Kur'ana. Kažu, tim postupkom, kaže, prvo, to je ružan čin, jer se time skrnavi mushaf. I kaže, musliman je dužan da se prođe takvog čina. Vidio sam, kaže, neke ljude, kaže, koji broje stranice mushafa, kaže, i za svaku stranicu pokvasi prst. Trag na listovima, ostaje trag na listovima, nakon, jeli, trag pljuvačke, a to nije dozvoljeno. Kaže, Allah se utječemo, kaže Ibn Arabi El Maliki, od velikog znanja, kaže, koje je počinioca može odvesti u nevjerstvo. Ovo je, znači, mišljenje koje je prilično žestoko u vezi s ovim pitanjem. Učenjaci kvašenje prsta u vezu sa skrnavljenjem Kur'ana, što nije dozvoljeno nikako. Međutim, imamo s druge strane učenjake koji nisu smatrali ovaj postupak zabranjenim, niti problematičnim. Time se ne želi skrnaviti mushaf, nego se jednostavno olakšava čovjeku da lakše lista stranice. Ništa više od toga. I kaže, time se nanosi nikakva. U svakom slučaju, znači, vidimo da imamo različita mišljenja, različite poglede učenjaka. Preče je čovjeku da ne kvasi prste pljuvačkom. To je sigurnije i preče i bolje nego da koristi nekakvu spužvu, ako ima ona klasična spužva, ali tako, natopljena vodom i slično tome, pa da se, to je preče i bolje. Međutim, pitanje ne dolazi do stepena nevjerstva. To je zaista da skrnavi, omalovaži Kur'an, to je teško pojmljivo, tako. Međutim, preče bi bilo izbjegavati. Međutim, ako bi čovjek počinio, neće se kazati ni da je haram, ni, a posebno neće se kazati da je to, jeli, nevjerstvo. Osim, kažemo, u slučaju, jeli, da cilja time poseban, želi nešto posebno, to je skrnavljenje mushafa, to je onda drugo pitanje. Nakon toga imamo pitanje krađa mushafa. Islamski učinjaci u vezi sa krađom mushafa imaju različita mišljenja. Mislimo o sankcioniranju kradljivca, čovjeka koji ukrade, znači, mushaf. Po mišljenju imama Malika i Šafije, Ebu Jusufa i Ibnu Hazma, i to je jedno mišljenje unutar hanbelijske pravne škole, kada bi čovjek ukrao mushaf, on bi zaslužio kaznu. Znači, trebao bi biti sankcioniran. Dok imam Ebu Hanifa i imam Ahmed, po jednoj verziji koja se prenosi od njega, smatraju da se neće
izvrši nekakva sankcija nad njim. Ne zaslužuje sankciju. Uzvišeni Allah, naravno, u Kur'anu je propisao sankciju za krađu. Wasarika tu faqta'u ejdijehuma jazaen bima. Naredio je, znači, da se kradljicu i kradljicu sjeku ruke. Da im to bude kazna i opomena za ono što su uradili, je li tako? I došlo u hadisku Buhari kod muslima da je Aisha radijallahu ta'ala anha rekla, rekao je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže, ruka se neće odseći zbog ukradenog dinara i više, osim čija vrijednost iznosi četvrtina i više. Ako je, znači, vrijednost četvrtina dinara i više, onda se izvršava kazna. A ako je manje od četvrtine dinara, neće. A dinar je 4,25 grama čistog zlata. A u drugom hadisu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže sankcioniše čovjek da se kazni koji je ukrao štit koji je iznosio 3 dirhema. Koji je iznosio 3 dirhema. Pa ako bi vrijednost Kur'ana, mushafa, papira, znači i mastila i ta štampa koja je štampanje Kur'ana, bi on zaslužio, znači bilo bi obavezno kazniti kradljivca. Kradljivca Musafa. Kao što bi bilo obavezno kazniti čovjeka koji ukrade fikske knjige ili bilo koju drugu stvar koja je vrijedna, jel tako, i vrijedi više od četvrtine dinara. Imamo pitanje zaklinjanje Musafom. Da li je dozvoljeno čovjeku da kaže tako mi Kur'ana, Kur'ana mi, kako se ljudi često zaklinju, Kur'ana mi. Da li je dozvoljeno čovjeku da kaže tako mi Kur'ana. Dozvoljeno je šerijatskom obavezniku zaklinjati se Kur'anom ili mushafom ako tom prilikom to ja knjigu koja se sastoji iz listova, čovjeku je dozvoljeno zaklinjati se Kur'anom ili mushafom ako tom zakletvom cilja Allahov govor. Ako cilja Allahov govor, tada se smije, znači, zaklinjati da kaže Kur'anami i mushafami. Međutim, ako time cilja koja sadrži, jel tako, korice, listove, mastilo i slično tome, onda je to zabranjeno. To je onda zabranjeno. Pa je zakletva preča da bude Kur'anom, nego mushafom, shodno našem definisanju značenja Kur'ana i mushafa. A o tome smo ranije govorili, kakva je razlika među njima. Pa ako bi čovjek, znači, svojom zakletvom ciljao Kur'an, Allahov govor, što je njegovo svojstvo, tada bi bilo dozvoljeno da se čovjek zakune Allahovim govorom, kao što je dozvoljeno da se zakune tako Allahovim imenima i njegovim svojstvima. Pa ko se zakune Allahovim govorom, vraćena. I ovaj stav zastupa većina učenjaka. To je stav malikijski, to je stav šafijski, hanbelijski pravnika i neki hanefijski učenjaka. Za razliku od nekih učenjaka, hanefija i imama el-Karafija od malikijskih pravnika, koji ne prihvataju zaklinjanje Kur'anom kao validnu zakletvu. Imam ibn Abdelber ibn Hubeira spominju konsensus učenjaka. Kažu osim nekih iznimnih mišljenja. Omer radijallahu anhu jedne prilike putujući s poslanikom sallallahu alejhi ve selleme zaklinjao se svojim ocem. Pa ga je čuo poslanik sallallahu alejhi ve selleme. Tako došlo kod Buhari i kod Muslima. Ovaj hadis prenosi njegov um. Pa je čuo poslanik sallallahu alejhi ve selleme da Omera da se zaklinje svojim ocem. Pa je rekao, čujte, rekao je sahabima, Allah vam kaže, zabranjuje da se zaklinjete svojim očevima. Allah vam zabranjuje da se zaklinjete svojim očevima. Kaže, bude od vas zaklinjao, neka se zakune samo Allahom ili neka šuti. U drugoj predaji kaže Ibn Omar da je poslanik rekao, ko se zakune nekim mimo Allaha, počinio je širk.
A zaklinjanje svakako nekim mimo Allaha, kao melekima, kao poslanicima, učenjacima, vladarima i drugim stvorenjima, to je zabranjeno bez razilaženja među islamskim jeli, učenjacima. Svi su oni jednoglasni ovaj, s nekim, znači, mimo uzvišenog Allaha, azevođele, ili njegovim imenima, ili njegovim jeli, svojstvima. Pa je dozvoljeno čovjeku da kaže Kur'anom i ciljujući Allahov govor. Međutim, preče i ispravnije da kaže Allaha mi. Jer može se zaklinjanje Kur'anom se umjeti shvatiti. Da se neko zaklinje listovima, koricama, mastilom i tako dalje, knjigom, a ne zaklinje se znači Allahovim govorom, što je njegovo svojstvo. To je barake o teo. Imamo dalje pitanje stavljanje ruke na mushaf prilikom zaklinjanja. Da li je ispravno, da li je legitimno na mushaf i kazati Allahami. Jesam Allahami, nisam Allahami i slično tome. Islamski učenjaci u vezi s ovim pitanjem imaju različita mišljenja. Imaju različita mišljenja. Ovo zaklinjanje nije bio kao cilj tog zaklinjanja, jeste potvrda zakletve. Znači da se stavi i da tim zakleta znači dobije posebnu težinu. Posebnu jeli, ovaj, vrijednost kada se zakune čovjek i stavi ruku jeli, na musab. A šafijski i neki malikijski učenjaci dozvolili su zaklanjanje na musab. Imam Šafija kaže, bio je običaj kadija iz različitih mjesta, kaže da su tražili, po mom mišljenju lijep običaj, nema u tome ništa, ovaj, nema ništa jeli, u tome sporno. Kaže, bio sam u Tarifa, Ibn Mazina u Jemenu kaže kako se zaklinje na Musaf. Znači, imamo učenjake koji su kazali da je to dozvoljeno. Međutim, u sunetu poslanika, salasaleme, mi nemamo ništa u vezi s tim. Nije preposlaneme u vezi sa zaklinjanjem, stavljajući ruku jeli, na Musaf. To nije, znači, prenešeno. Niti je to bilo poznato u vrijeme četverice pravednih vladara. Ovaj, nego to je nakon toga uvedeno, to su uvele neke kadije, želeći time ovaj odvratiti ljude od lažnog zaklinjanja. Pa su uveli znači ovaj način, jer dosta ljudi možda bi se lažno zakleo, ali kada stavi ruku njegov osjećaj drugačiji, pa će znači izbjeći je li zaklinjanje na u tom slučaju. Ibn Arabi al-Maliki rahimehullahu ta'ala kaže to je novotarija. Kaže, to nije prenošeno od ashaba, niti je, kaže, ovaj, tako ovaj, postupao. Iako je, kaže, to imam Šafija, smatrao dozvoljenim. Ako se ukaže potreba da se zaklinje čovjek stavljajući ruku na mushaf, da bi se time potvrdila istinito zakletve, imamo učenjake koji su to dozvolili. I u tom slučaju, to bi prošlo kao jeli, pitanje u vezi s kojim postoji razilaženje. Međutim, ne treba pribjegavati ovom načinu zaklinjanja osim u specifičnim situacijama. Znači, samo kada nalaže da čovjek se tako zakune, međutim, da to bude običaj među ljudima i da ljudi tako čini, to ne treba. Jer to nije bio običaj znači, koji je bio poznat među jeli, učenjacima iz prvih generacija, osim, kako je spominjem, imam Šafija, da su ga uvele određene jeli, kadije. Imamo nakon toga pitanje kao zaloga. Mushaf kao zalog. Prema ispravnijem mišljenju kod islamskih učenjaka dozvoljeno je i ispravno je ostaviti mushaf kao zalog. Jer pravilo kod islamskih klasika, kod fakiha, glasi sve što je dozvoljeno prodavati, dozvoljeno je dati i ostaviti kao zalog. I ovo pitanje u stvari usko je vezano za a mi smo o tome opširnije govorili. Tako da je i kazali smo da je dozvoljeno prodati mushaf, pa budući ga dozvoljeno prodati, dozvoljeno ga je isto tako ostaviti kao zalog. Nije dozvoljeno prema ispravnijem mišljenju učenjaka da čovjek kome je ostavljeno nešto u zalog, ostavljen mushaf ovdje u zalog konkretno, da ga čita i da ga koristi. To je zalog i ne treba ga koristiti. Kao da neko nekome da auto kao zalog, ovaj ne treba koristiti auto.
Ne treba koristiti auto, ne treba koristiti biciklo koje je dobio u zalog, ne treba ništa. To što je dobio, znači ne treba koristiti, to je zalog. Ako ga koristi, to je dodatna korist i to bi na kraju onda ispalo, jeli, kamata. Imamo pitanje spuštanja mushafa na pod. Spuštanje mushafa na pod. Je li dozvoljeno spustiti mushaf, Kur'an, na patos? Musliman je bez imalo dvojbe o čemu spuštati Kur'an. I u vezi s tim nema razilaženja među islamskim učenjacima. Nije mu dozvoljeno činiti bilo šta što skrnavi, tako da spuštanje mushafa na pod nije nimalo pohvalan postupak. Budući da se, jel tako, po podu čovjek ljudi hodaju, gaze i tako dalje, i to je spuštanje, znači ovaj mushafa na takvo mjesto je, to je u koliziji, to je u koliziji sa potpunim poštivanjem i uvažavanjem Allahove knjige. Postupkom čovjek nije tio da skrnavi čast mustafa, onda je to posebno. To je onda posebna priča, ali tako? Jer je to strogo zabranjeno. To izvodi čovjeka van okvira islama. Međutim, da čovjek spusti mushaf na zemlju, to nije od lijepog ophođenja prema mushafu. I preče je i bolje taj postupak izbjegavati. Preče je bolje. Jer, kažemo, čovjek je dužan, musliman je dužan da uvažava i da poštuje, jeli, mushaf. Međutim, ako bi spustio mushaf na zemlju, neće se to smatrati ovaj haramom. Može doći do stepena mekruha, kruh sam ima svoje deređe, međutim, da kažemo da je to haram, to bi bilo problematično. Zato bi ipak trebao, znači, dokaz ovaj jeli, da ukaže da je takav postupak, jeli, haram. Imam el-Kurtubi, rahimehullahu ta'ala, kaže nepovredivost mushafa i poštivanja Allahove knjige, kaže, ogleda se u tome da učač stavi mushaf u svoje krilo. Da stavi ili na neki predmet ispred sebe, a neće ga ispustiti na zemlju. To je poštivanje i uvažavanje mushafa. Ako bi se ukazala potreba da se mushaf stavi na zemlju, kao čovjek koji želi učiniti tilavet, seđu tilaveta, nema drugog načina da ga stavi na adekvatno pored mjesto pored sebe i tako dalje, preče bi bilo ovaj mushaf dići negdje staviti da se čini ovaj seđda, nego da se spusta na zemlju, pa čak kad bi mushaf stavio i ovaj pod pazuh pa učinio seđdu, i to bi bilo preče nego ga spustiti na zemlju. Međutim, ako ga spusti, neće smetiti. Ako je potreba nalaže, nema gdje drugo da ga stavi, spusti ga kratko da učini seždu i digne se. Međutim, u osnovi, znači, jeli, ovaj postupak, znači, treba izbjegavati. Ovalo, musliman je dužan da poštuje i da cijeli da uvažava Allahovu, jeli, da uvažava Allahovu knjigu. A ovo je nekakav srednji stav između učenjaka koji su kazali da je spuštanje patosa na zemlju haram, imamo i tako mišljenje, i oni koji nisu vidjeli. Imamo jedno mišljenje koje je ovaj u vezi sa spuštanjem, jel tako, mushafa na zemlju. Kategorično kažu da je haram. Imamo mišljenje o kome se kaže, koje mišljenje učenjaka koji kažu nije problematično. Najprije će je kazati da treba izbjegavati taj postupak, da je to mekruh ili nešto što liči mekruhu. I da ne treba pribjegavati, znači, spuštanju mushafa na mushaf, osim na zemlju, osim ako je čovjek prinuđen da to učini i da nema drugog izbora. A ništavne su predaje, ništavan je hadis, bolje kazati, u kome stoji da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem vidio jednu knjigu na zemlji, u kojoj je spomenuto Allahovo ime, pa je rekao, kaže, spuštajte knjige gdje je, ili ne spuštajte Allahov ime na neprekladno mjesto. Taj hadis nije vjerodostojan, njega je zabilježio Ibn Abi Davud u svom dijelu Masahif i on nije znači autentičan taj hadis. A dozvoljeno je mushaf držati prilikom učenja na stegnu. Znači da je mushaf na stegnu učača i da uči, to se ne smatra ovaj neprimjernim ili ružnim ophođenjem prema. Imamo pitanje okretanje nogu u pravcu mushafa. Da li je dozvoljeno okrenuti noge u pravcu mushafa?
Okretanje stopala prema mushafu nije u skladu sa etikom koju je šerijatski obaveznik dužan pokazati sprema Allahove. Ovaj postupak okarakterizirali kao pogrdan čin. Hanefijski učenjaci kažu, pogrdno je da čovjek spava, dok spava, ili u nekoj drugoj prilici, a kaže njegove noge okrenute prema mushafu, ili knjigama fika. Čak ili knjigama fika. Kažu, osim ako su te knjige i mushaf podignuti iznad razine stopala. Onda, prema knjigama, nego ispod knjiga ili prema zidu ili već kako. Uglavnom, znači, nije okretanje prema knjigama i prema mushafu. A Hanbelije kažu, rahimehumullahu teala, kažu, pogrdno je, kažu, okretati noge u pravcu mushafa. A neki učenjaci su kazali da je ovaj postupak Ibn Mufleh al-Hanbeli, nakon što je spomenuo zabranu naslanjanja na mushaf, kaže, sličan propis je okretanja nogu ili stopala prema mushafu. A u nekim šafijskim dijelima stoji, haram je okretati noge u pravcu mushafa. Imam Zerkeš isto kaže da je haram okretati noge u pravcu mushafa ili islamske literature. Ja Allah, kako su poštovali ne samo mushaf, nego islamsku literaturu, okrenut prema islamskoj literaturi. Pa, pogrdno je okretati noge u pravcu mushafa. I što su noge bliže mushafa, pogrda je veća. A pogrdnije od svega toga jeste okretanje stopala obuću. Kada je obuven. Tada je, znači, još pogrdnije. Ovo vrijedi se naravno u slučaju jeli, da osoba nema namjeru skrnaviti čast Musafa. Da skrnavi Musafa. Ako bi željela time skrnaviti Musafa, onda je to nevjerstvo bez razilaženja među islamskim učenjacima. Imamo pitanje, je li dozvoljeno prekoračiti preko mushafa? Nije ispravno prekoračiti preko mushafa, osim ako osoba nema drugi izbor. Znači, nema druge mogućnosti, nema drugog načina, nego mora prekoračiti, to je nešto drugo. Jer nije ovaj mushafa, to nije u skladu sa lijepom etikom i lijepim ophođenjem sprema Allahove knjige. I taj postupak je suprotan prečeni i boljim i suprotan je znači ovoj etici koju čovjek treba uvažiti kada je riječ o Allahovoj knjizi. A neki islamski učenjaci su zabranili ovaj postupak. Analogno njegovom korištenju u svojstvu jastuka. O čemu smo ranije govorili. Znači, smatrali ga haramom. Tako da je to prečeno činiti definitivno, osim ako je čovjek prinuđen, nema drugog izbora, mora brzo reagovati i nema drugog puta nego da pređe preko mushafa, da prekorači, to je nešto drugo. Naravno, neće stajati na mushaf, to je definitivno, nego prekorači, znači preko mushafa, u nuždi davati, jer to odudara, znači od lijepog opođenja prema Allahovoj knjizi. Imamo ovdje pitanje bacanje mushafa u smeće. Spominjali smo u ovom i u prošlim predavanjima da je čovjek dužan poštovati Allahovu knjigu i čuvati njenu svetost. Strogo je zabranjeno baciti mushaf u smeće. Ili ga skrnavite bilo koji drugi musliman kada bi bacio mushaf u smeće svojim izborom, znajući da je to mushaf, tim postupom je izišao iz din islama. Nije više musliman. To je završeno. Uzeo mushaf, mislio da je dječja knjiga, nešto nije gledao, pa bacio u smeće i tako dalje, nije znao, to je drugo. Baci ga u smeće, to je musibet. I neće se to desiti. Onome koji ima u svome srcu koliko i zrnog rušca ima. Imam el-Karafi kaže, el-Maliki, poznati fakih, kaže, ko bi bacio mushaf u smeće? Ili porekao proživljenje, ili poslanstvo, ili kada bi rekao uzvišeni Allah ne zna, da nije živ istoš tome, kaže, bio bi, kaže, nevjernik bez razilaženja među islamskim učenjacima. Poslanstva negiranjem proživljenja na sudnjem danu, tim najtežim postupcima ili riječima ili ubjeđenjima koja čovjeka izvode van islama, poredi sa njima, znači, bacanje mushafa u smeće. Istoš tome je kazao šejhul islam Ibn Tejmije, rahimahullahu teala. Afija
Imam Nevovi, pripisujući nekim šafijskim i drugim učenjacima, kaže da su kazali kada bi musliman bacio musaf u smeće, tim postupom, kaže, postao nevjernik. Tim postupom postao nevjernik. U velikoj fikskoj enciklopediji kuvajtskoj, koja je štampana u skoro 50 tomova velikih, stoji sljedeći citat. Kada bi musliman, želeći ga oskrnaviti, učenjak, pa je zabranjeno, znači zabranjeno je baciti musaf u smeće i skrnaviti ga na bilo koji način, kao što je zabranjeno je staviti musaf na nečistu površinu ili staviti nekakvu nekakav predmet na musaf i slično tome, sve to znači odudara od poštivanja Allahove knjige. A isti propis odnosi se i na onoga ko namjerno stane ili sjedne na musaf. Ili na bilo njegovu svetost. To je znači zabranjeno, nije dozvoljeno znači skrnaviti musaf. Ko ne želi da čita musaf, neka bar ne skrnavi znači, čast musafa njegovu svetost. Imamo pitanje traženje blagoslova preko musafa. Traženje blagoslova preko Allahova knjiga je blagoslovena knjiga. Uhada kitabun enzelnahu mubarekun. A knjiga koju ti objavljujem, ona je mubarek. Uzvišen je Allah, zato naziva Kur'an mubarek knjigom. Kitabun enzelnahu ilajke mubarekun. U drugom ajetu. Slično značenje. Uhada zikrun mubarekun. Enzelnahu. Ovo je blagoslovljeni spomen koji ti objavljujem. Uzvišen je Allah, zato nazvao Kur'an da je blagoslovljen. Nazvao je Kur'an blagoslovljenom knjigom. Imam el-Alusi kaže, Kur'an je blagoslovljen zbog brojnih dunjalučkih i ahiretskih dobara koje nosi u sebi. A šejhul Islam ibn Kajim rahimehullahu ta'ala kaže, blagoslovljenom knjigom od bilo, kaže, čega drugog zbog velikog dobra i koristi koje sadrži u sebi. U brojnim ajetima i hadisima ukazuje se na odliku i bereket Kur'ana. Stoga nema smetnje tražiti blagoslov posredstvom Kur'ana u smislu njegovog izučavanja, učenja na pamet, razmišljanja o njegovim porukama, postupanjem u skladu sa njegovim načelima i slično tome. Nema, znači, u vezi na takav način tražiti blagoslov preko mushafa nije problematično. Da se radi i postupa u skladu sa Allahovom. Međutim, tražiti blagoslov preko Kur'ana na način tako što ćemo, ne znam, vješati Kur'an u autu ili ga stavljati negdje na police samo da tako stoji, nećemo postupati u skladu s njegovim značenjima, nećemo ga čitati i tako dalje. To nije ispravno. To nije ispravno. To nije u skladu sa praksom. Na takav način, bereket se preko od Kur'ana uzima da čovjek, da mu Kur'an bude u srcu. A ne samo da bude na polici stavljen, znači i da gleda u musaf. Jer musaf je objavljen upravo zbog ovog prvog smisla o kome smo govorili. Musaf tražiti, neće tražiti, znači bereket potiranjem po musafu i tako dalje i posebno slično tome, nisu tako činile prve generacije, nego se znači traži bereket u učenju i izučavanju Allahove knjige i postupanju u skladu sa naredbama i zabranama koje su spomenute u Allahovom kitabu. Imam Sufjane Seurije prezirao vješanje musafa. Kada je upitano propisu vješanja musafa u autu radi blagoslova i zaštite od uroka i ne znam saobraćeni nesreća i tako dalje, rekao je, kaže Šejh Ibn Usejmin, kaže, vješanje mushafa u auto s nijetom zaštite od, ne znam, nedaća, ne znam, kaže, smatra se novotarijom. Kaže, ashabi kada su jahali deve, nisu sa sobom nosili mushafe da ih zaštite od nezgoda i uroka i tako dalje. Iako je bilo potreba za tim,
jeli, postajala je na neki način potreba u smislu da su ljudi znali često sa deve da padne, da slomi vrat, dešavalo se to u vrijeme poslanika, sad i nakon toga kroz generacije, međutim niko nije urok je od uvijek postojao, nisu nosili sa sobom musaf s tim. A šejh Ibn Baz rahimehullahu ta'ala kaže, nema šerijatske osnove, niti je legitimno vješanje musafa u auto radi blagoslova. Trebamo da čovjek ima musaf u autu, da ga otvori, znači to nije problematično. Međutim, samo ga objesti radi blagoslova, samo da tu bude tako, nije to potrebno, nisu to radile prve generacije preče ga je izbjegavati. Tako isto po pitanju kancelarija, tako po pitanju svih drugih mjesta, znači gdje god ljudi znaju, jel tako, nerijetko staviti musaf, treba učiti, Kur'an treba učiti, treba ga čitati, treba o njemu razmišljati, treba po njemu raditi. A blagoslovi, ne znam, potiranje rukom po musafu i po sebi traženje blagoslova i tako dalje, nije to bilo poznato, znači kod prvih. Ovdje imamo pitanje propis štampanja musafa malog formata. Da li je dozvoljeno štampati musaf malog formata? A problematično štampanje musafa malog formata. Budući da nužda ili potreba nerijetko nalažu, čovjek sasvim ima musaf džepnog formata koji će otvoriti da ga čita, ne znam, dok sjedi negdje čeka u redu kod ljekara, ne znam, u tramvaju, u autobusu, u avionu i tako dalje. Nije problematično, znači, da se štampa musaf malog formata. Međutim, ne treba biti toliko mali da se ne može znači, ne smije biti tako mali i ne treba biti tako mali da se ne vide slova i ne mogu se čitati ajeti i tako dalje. Omer radijallahu anhu je vidio kod jednog čovjeka musaf koji je bio ispisan sitnim slovima. Kaže, šta je to? Kaže, cijeli Kur'an. Pa se Omer naljutio i udario ga. Kaže, cijenite Allahovu knjigu. Cijenite Allahovu knjigu. To je ispisan je musaf tako sitnim slovima, ne vidiš to čitati. Oni su, znači, kako su već to pisali sitnim slovima, kako su mogli ispisati sitno u njihovo vrijeme. Kako se to kod nas danas može ispisati? Imali smo prilike, znači, da vidimo musaf malih tih dimenzija. Ne može se nikako čitati bez nekakvih pomagala. Ne mogu se čitati ajet. A kad bi Omer vidio veliki musaf, obradao. Znači, kada vidi musaf veliki, obradao. Jel to ljudi tako čitaju? Amorno, možeš pročitati ajet, dva, tri stranicu i to je maksimum, jer ćeš se, izmorit ćeš se, znači, čitajući. Ibrahim Enahaj, Ibrahim Enehaj rahimehullahu ta'ala kaže da je Ali radijallahu anhu prezirao pisanje mushafa malim slovima. Pa je pisanje mushafa, ispisivanje mushafa malim slovima tako da se ajeti ne mogu čitati, nije to pohvalno. A još pogrdnije od toga jeste da se ljudi natječu u štampanu najmanjeg mushafa. Znači, ko će imati najmanji musaf i da se time hvališu? Taj musaf kome može koristiti? Mali taj musaf, ti mali dimenzija, kom? Nikome ne može koristiti. Znači, može se radi hvalisanja. I to nije, u tome nije poštivanje, nije uvažavanje Allahove knjige, jeli, da ljudi štampaju, nego male mushafe, suviše ili male mushafe, mali da se ne mogu čitati, nego to više liči na raspanje i metka, i hvalisanje. Kao što nije štampati ni mushafe izrazito velikih formata koji se isto tako ne mogu čitati. Mushaf metar i pol sa dva, to se ne može čitati. Znači to je teško prevrtati listove, niti će neko stojeći čitati i tako dalje, dizati glavu gore i dole i tako dalje. Isto nije namijenjen, znači, nego je više radi ukrasa. Nije mushaf objavljen radi toga. Mi imamo danas kaže se da je najmanja dimenzija mushafa današnjeg 4 cm. Znači, to vam je ovako nešto, te dimenzije. Mushaf cijeli. To je, kome to može koristiti? Samo radi hvalisanja. A kaže se da je najveći mushaf, da je visok više od 2 metra, dug i širok više od 1,5 metra i da je težak preko 500. Nije to, ne smatra se to uvažavanjem Allahove knjige.
Uvažavanje Allahove knjige biva time da čovjek živi Kur'anom, da radi po Kur'anu, da uskladi svoj život sa kur'anskim načelima i da, znači, poziva Kur'anu, a samo, znači, rasipanje imetka na ovakav način, to se ne smatra, znači, poštivanjem Allahove knjige. Mi ćemo se za mjestu i nastavit ćemo u našem narednom predavanju, a prvo o čemu ćemo govoriti jeste pitanje stavljanja mushafa pored mejta u kabor. Moleći stvoritelja tebarek tala da nas pouči našoj vjeri, da nas pouči sunnetu poslanika, da nas učvrsti na din islamu i da nam od naših djela učini. Salallahu alaihi wa sallam, Muhammed wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.